Dobro večer. I dalje je zrak koji udišu BH građani opasan. Situacija je ozbiljna i moguće su posljedice za cjelokupno stanovništvo, kažu iz ekoakcije. Rano jutros kvalitet zraka u Sarajevu bio je 260 i okarakterisan je kao vrlo nezdrav. U Lukavcu je taj indeks iznosio 230, a u Ilijašu 277. Zrak je nezdrav i u Bosansko-Podrinjskom kantonu, kazali su iz Zavoda za javno zdravstvo. Naglasili su da dolazi do zastoja rada mjerne stanice u rasadniku, što nalaže dodatni oprez. Kod osoba s respiratornim oboljenjima, poput astme, moguće je pojačanje intenziteta bolesti, a povećana je vjerovatnoća negativnih posljedica po respiratorne organe svih stanovnika. Zbog zagađenja i nezdravog zraka, inspekcija je imala pune ruke posla. Saobraćajna inspekcija kantona Sarajevo uz podršku pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u posljednjih 5 dana, računajući i današnji dan, iz saobraćaja je isključila i kontrolisala gotovo 400 motornih vozila. Kontrolisana su vozila s ekološkom normom Euro 3 i nižom, a sve zbog epizode uzbuna koja je u kantonu Sarajevo proglašena 11. januara. U narednim trenucima pogledajte na koji način kantonalna inspekcija uz podršku policije isključuje vozila iz saobraćaja koja ne zadovoljavaju ekološku normu. Pripadnici kantonalne saobraćajne inspekcije uz podršku pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i danas su vršili kontrolu vozila čiji motori imaju normu Euro 3 i nižu. Ovo vozilo pokreće upravo motor Euro 3 norme. Sad je epizoda uzbune gdje ova vozila pogonjena dizel motorom Euro norme 3 ne mogu saobraćati unutar ove zone, znači mogu koristiti operativne pravce. Vozači nisu željeli stati pred kamere. Oni malo odvažniji kazali su da podržavaju ovu akciju, ali... Ovo je baš malo kao iznenada za nas vozači, jer nismo prije toga obavješteni da se ne smijemo kretati. Mislim da bi se ta informacija samo mogla prenijeti građanima malo jasnije, jednostavnije. Jedna jednostavna mapa i datum od do. I to, ja na primjer, moj auto je benzinac i kategorija je manje jedan. Ja sam čak tražio tu informaciju, nisam uspio lahko naći. Pa u redu, to podržavam, samo mislim svi plaćaju registraciju, nebitno koja je sad euro novo. Mislim da ima drugi konkretni i boljih mjera protiv zagađenja, osim isključivanja iz vozila koja su mimo euro 4. Epizodom uzbune obuhvaćena su vozila koja moraju ispoštovati određene ekološke norme, kaže saobraćajni inspektor Muamer Smajlović. Njom su obuhvaćeni benzinski motori Euro 2 i niže, te dizelski motori Euro 3 i niže. Ovi vozači prvi put bit će upozoreni. U drugom slučaju, ako se desi zaustavljanje, onda se vozilo isključuje i kažnjava se vozač kao fizičko lice kaznom u iznosu od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. Ako se radi o pravnim licima, onda se kazne od 1000 do 5000 konvertibilnih maraka, a za odgovorno lice također od 500 do 1000 maraka. U toku jednog sata ovi policajci iza mene zaustave oko 10 motornih vozila, što na kraju dana iznosi preko 100 motornih vozila koji se isključe iz saobraćaja i kontrolišu. No, kako su nam kazali kantonalni inspektori, taj broj je u padu, jer su građani sve više informisani u vezi ove akcije. Na kraju treba istaći da su inspektori za zaštitu od požara Inspektorata unutrašnjih poslova tokom redovnih inspekcijskih nadzora i po prijavama izvršili 44 inspekcijska nadzora dimnjaka. Inspektori su za uočene nedostatke izrekli kazne u ukupnom iznosu 11.000 maraka.